Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o predstojećim beogradskim izborima, ali i o formiranju nove vlade, što će uslediti pre. Moj gost večeras je gospodina Aleksa Grubišić, analitičar iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje osnašam. Evo odmah da vas pitam, danas je predsjedništvo Srpske napredne stranke u pet, još uvek nemamo informaciju šta je tačno odlučeno, ali predsjednik je već i rekao, dakle, vrh Srpske napredne stranke se saglasio, tako kada je reč o kadrovskim rešenjima, o predsjedniku Narodne skupštine i o mandataru buduće vlade. Eto, šta vi očekujete od ovog sastanka? Tako je, trenutno se održava ovaj sastanak predsjedništva Srpske napredne stranke, To je u toku i mi ćemo nakon toga videti i definitivno koja će biti kadrovska rješenja za budući sastav vlade. Trenutno kako stvari stoje, najveće šanse naravno da postane ovaj predsjednik vlade ima predsjednik Srpske napredne stranke gospodin Miloš Vučević. Međutim, tu su također i u, pomenju se neka druga imena poput ovaj Siniša Malog. Također je bilo pominjanje imena i dosadašnji ministar Kirudarstva energetike Dubarok Kjeđević-Kandanović. Međutim, videli smo da je bio sastanak ovaj, u ponedeljak sada pre dva dana između predsjednika Vučića i predsjednika Srpske napredne stranke Miloša Vučevića gdje je bilo govora o sastavu nove, nove vlade i tu se traže kadrovska rješenja. Međutim, kogoda bude ovaj predsjednik vlade i kogoda budu budući ministri, očekujem svakako nastavak kontinuiteta politike koja je do sada vođena. E, tu su mnogi izazovi koji nam slede u budućnosti. E, zacrtan je plan e, Srbija u budućnosti 2027. godine, dakle ono što je inicirao početkom godine predsjednik Vučića, to je pre svega Expo 2027. oko koga se sve vrti, tako da tu nas očekuju jedne značajne investicije, čak u iznosu od 17 ili 18 milijardi evra, gde će gde obuhvata i, i svi infrastrukturni projekti koji je potrebno uraditi u, u cilju održavanja tog Expo, pa tako i druge infrastrukturne rješenja, saobraćajnice, metru u Beogradu i tako dalje, o čemu ćemo naravno kasnije pričati. A što se tiče, eto da kažem, samog sastava vlade, Ono što su bile neke najave predsjednika Srpske napredne stranke Vučević jeste da kadrovska rješenja biće, da kažemo, i starih ministara, vjerojatno biće i nekih novih. Ono što jeste ključno jeste da bude taj tim koji će funkcionisati jedinstveno u novoj vladi i koji će izvršavati celokupnu politiku onako kako, treba, kako je do sada vođena ta politika, kako bi se dosegao ti neki ciljevi, dakle, kako u infrastrukturi, tako i u platama najavljenoj 2020. 27.400 evra prosječna plata, penzija 650 evra, Tako da eto. Kao što sam rekao, a što se tiče same da, pričamo, da, što se tiče ali... same Narodne skupštine, eto dodam da također su i neki kandidati najavljene da li da bude ovaj Vladimir Orlić kao stari, stari novi predsjednik I dalje, skupštine. Da ili čak se najavljaju i, i, i do sada naše premijerka Ana Brnabić da je mogla da preuzme kormilo na čelu Narodne To sam htjela da pitam, da se o tome da bi premijerka Brnabić aktualno mogla da ode u Sjedinjene američke države da bude ambasador? Ma da, to je bilo također pomenjeno kao jedno od rješenja. Kao što sam rekao, Da li, da li će biti predsjednik Narodne skupštine ili, ili će biti ambasad u Sjednjem američkim državama isto do sadnjašnjeg ambasadora Marka Đurića koji se pominje kao novo kadrovsko rješenje na nekom ministarstvu, možda čak i ministarstvu spoljnih poslova. E, ako vidjet ćemo, svakako nakon ovog predsjedništva e, SNS-a ćemo najvera, najverovatnije znati, ali ono što također očekuje novog predsjednika je raspisivanje belgradskih izbora i to je ono što mora sada biti učinjeno u što kraćem roku, tako da se očekuje verovatno 12. marta čini mi se da, će, da je najavljeno, da za sad, sada najformalno nije još sazvana Narodna skupština, da bude, da bude sazvana gdje će biti izabran predsjednik Narodne skupštine, kako bi on mogao da raspiše belgradski izbore, koji će biti održani krajem aprila. Pre nego što krenemo na Beogradski izbor, samo da pomenemo još jednom gospodina Vučevića. Dosta se pričalo o izboru njega za premijera. Dve godine, čini mi se, već se priča o tome što se može reći da je to znači, stav većinskog dela Srpske napredne stranke on ima veliku podršku. Pa, predsednik Srpske napredne stranke Vučević normalno da, da kako da kažem, neko koji je predsjednik stranke da da on bude negdje percipiran i kao budući predsjednik vlade, pogotovo nakon izbora. To su uvek bila neka rešenja. Kada je predsjednik Vučić bio predsjednik Srpske napredne stranke nakon pobedenih izborima 2012. godine, on je također bio tada u igri za, za premijera, međutim, tada je postao premijer i ovaj, predsjednik SPS-a Ivica Dačić, ali nakon, mm. nakon idućih izbora 2013. godine, odnosno 2014. godine, tada predsjednik Vučić, pre, predsjednik NSS-a Vučić preuze, preuze premijersko mesto. Tako da ne čudi u kontekstu toga da se pominje ovaj, Vučić kao sljedeći kandidat, ali također možemo da vidimo to i aspekta eh, eh, njegovog postavljena na mesto ministra odbrane. Imajući vidu da prethodni, ono što nam pokazuju također i recimo na primjeru samog predsjednika samog, ovaj, predsjednika Vučića kada je on prethodno bio dakle u u prvoj vladi 2012. Mm -hmm. godine Ivica Dačića on je bio predsjednik ovaj to jest ministar odbrane da bi sa tog mjesta postao premijer to je neki sled razvoj, za razvojni put tako je može se kaže imajući u vidu da ministarstvo odbrane je jedno ministarstvo i vojska sama Srbije institucija koja ima veliko povjerenje u srpskom narodu i to bi isto moglo se da, da se posmatra i i sa tog aspekta da neko ko ko je tada ministar odbrane zapravo se mm -hmm. priprema za premijersko mjesto svakako da ministar Vučević ima sve kvalifikacije da bude novi i novi premijer vlade. Tako da ne mogu mus... ćemo vidjeti, vidjet ćemo vidjeti nakon stvari, ovoga. Eto ono sad smo malo u nekoj poziciji da. da ne znamo i dalje šta se dešava budući Ale, da je to presjedništvo u toku, da. E sad da bi došlo do raspisivanja beogradskih izbora, trebalo bi da usledi nastavak narodne sednice na narodne skupštine, kako je rekao gospodin Orlić, to će biti ubrzo i rekao da će naj da će biti najvažniji izbori u uh, našoj istoriji. Zbog čega je to tako? Opozicija je sigurno da će da pobedi kao i uvek, sada već pomenje da će možda i u dva bloka da izađe, pa Da, obično. Koliko je to važno sad Nekako da li zaista se... ima ovoliki značaj? Nekako se ovo sve posmatra kao prilomna tačka imajući u vidu da opozicija prozapadna, Beograd. tako je Beograd, je Beograd ako pogledamo samo 90. godine mm -hmm. recimo primjer 96. Tada je opozicija pobedila, mislim, nakon o, o, one izborne krađe koja je postala strane mm -hmm. od strane Miloševićeg režima tog decembra 1996. godine. Nakon toga je opozicija imala više mislim dvomesečne proteste posle kojih je donet lex specialis i tada je 90, početkom 1997. opozicija preuzela Beograd. Beograd je drugi najveći budžet u državi i onda, kako onda, tako i sada, vrlo je važno ko će biti na vlasti u Beogradu i zato je opoziciji to vrlo važno da uzme Beograd kako je mogla sebi da napravi neki, da kažemo, temelj za budući. Jer vidimo kao što je 1997. Tada, tadašnja opozicija na čelo sa Đinđićem pobedila, imala je lakše, budućnosti lakše korake da za 2000. godinu i, i ondašnju ovaj pobedu, odnosno pred 5. oktober. Tako da sada ovo što, što, se, što se tiče sadašnjih izbora u Beogradu oni su, oni su važni iz razloga što je potrebno e, uspostaviti tu neku vertikalu vlasti između Republike i Beogradskih izbora. U slučaju da se desi recimo da opozicija sad preozme vlast u kojim slučajem što ja ne mogu, nije mi nekako ovaj, izvesno, ali ukoliko bi se to desilo mislim da bi se ovaj kontinuitet politike koji sada postoji prekino. Jer, I vratilo bi se možda godine pre 2012. Prosto, bila bi prosto slična situacija. Tako, ako tako, govorimo o Također, budu, oni već ne javlju da bi, da bi oni prekinuli određene projekte pošto mi vidimo da Da projekti koji su so značili za Beograd su metro, takođe završetak prokopa, završetak izgradnje žele, nove železničke stanice, takođe naravno tu je Expo kao, kao najvažniji, ovaj, najvažni projekat, a oni su oni se e, eh, protive tim projektima. Takođe se protive izgradnji Beograda na vodi, to sve u kontinuitetu e, protive tom projektu i širenju Beograda na vodi, eh, time što bi se on širio na ovaj deo koji podrazumio takođe i Beogradski sajam kao što sam rekao metro je takođe jedna ovaj jedan projekat gde oni imaju određene zamerke iako mi vidimo da u Beogradu ne može da se izgradi metro već decenijama i da je ova vlast sada načinila najznačajnije korake u izgradnji metroa budući da u Beogradu takav kakav jeste konfiguracija samog njegovog terena je teška i svi ti svi ti projekti koji su stali decenijama unazad pa počeo od prokopa koji je još 70. godina započet u vreme ondašnje vladavine gradonačelnika Branka Pešića, pa nastavljen možda 80-ih, 90-ih, ali, ali za sve vreme to nije učinjeno, već je učinjeno za vreme ove vlasti i oni iz nekog razloga, ta prozapadna opozicija okupljena oko Srbije protiv nasilja, ima zamerke na te projekte. Iz tog razloga mislim da ne bi bilo dobro da oni preozmu kontrolu nad Beogradom i da spreče sve te projekte i sav taj razvoj koji bi mogao biti značan za Beograd. Pa se onih spornih privatizacija koje nisu objasnili, pa onda most nadi, koliko da. novca je samo u tom trenutku otišlo, što nije objašnjeno i dalje građanima gde je taj novac. Interesantno je da ono čemu se oni protive sada su za i obrnuto. Kao kada je reč o spajanju lokalnih i beogradskih izbora. Oni su sada za spajanje, kako je Đilas, a ranije nije bio za to. Da, pa isto kao situacija, i situacija prošle godine kada su... I u dve, sada bi oni da idu u dve kolone. To ono što, što se tiče lovi, spajanja izbora, izbora oni su prošle godine imali takve zamerke. Dakle, oni prvo nisu bili za izbore, mm oni su rekli da niko ne žele izbore nakon svih onih tragičnih dešavanja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar rekli su da ne žele izbore da nema govora o izborima i ta priča trajala sve do nekog septembra mjeseca tako i je čutar. tako je iako je već tada ovaj predsjednik Vučić i generalno srpska napredna stranka su nudili izbore rekli su ajde da testiramo mm -hmm. legitimitet kod građana da vidimo da li zaista imate podršku za tu vašu politiku imajući u vidu da su oni taj događaj klasično politički zlopotrebili, što se što se ne radi u svinormalnoj državi sa to ne radi međutim ta zloupotreba eh, ih je eh, dovela do nekih, da kažemo, eh, ove, šizofrenih stavova u smislu da li žele izbore, da li ne žele izbore i kada su onda osetili možda neki moment da bi oni mogli da pobede, tada su predali zahtev da žele izbore, čak i taj zahtev, setimo koji su predali, je bio malo, ovaj, eh, da kažemo, nestručno podnet i tada je bio predmet podsmeha, što pokazuje negde njihovu nezbiljnost, ali eto, dobili su izbore na nivoima na, koji na kojima su želeli, tako da i na, i na tim izborima su pretrpeli por, Međutim, situacija u Beogradu je tako kakva jeste, prosto još nerazrešena. Nismo uspeli da stvorimo nikakvu legitimnu vlast, pošto mi smo onda pričali o legitimitetu, prosto legalitet je postojo. Dakle, mogla je da se formira većina, jer očigledno da grupacija, to je dvoje odbornika... Čekao na su... gospodine Storović. Tako je, gospodin Jerković, ono... Jerković, i Jerković, i njemu naklonjena također jedna odbornica su bili za formiranje vlasti koja bi bila jedna tanka većina, ali opet bi bila većina. Međutim, sam Jest, sam predsjednik je bio rekao da ne želi takav, legi, takav legitimitet, to je želi veći legitimitet, pošto gospodin Storović i Pavić nisu bili zainteresovani za formiranje vlasti, tako da smo došli u situaciju ovaj novih izbora. Međutim, ono što ste vi govorili o dve kolone, naravno, to, to je sada isto aktuelna Uvijek tema i opozicija traži da opozicije dvije kolone to tako je tako traži traži sad neku formulu uspjeha opet dakle mi ono sad vidimo da se pominje negdje Đen Bodiroga kao moguće rješenje za gradonačelnika što je posljednjih dana nekako počelo da izlazi na videlo ali oni sad tako, također pokušaju da vide koji bi to mogu biti njihov recept kako će izaći na izbore da li zajedno sa koalicija Srbija protiv nasilja i koalicija Nada Miloševanović ili da izađu odvojeno se tražilo da da dođe Miloševanović da prosto tako je njegovi listi, ali interesantno je da... Prosto interesantno je da se to dešava sad u ovom trenutku, a ta priča nije potegnuta pre. Da. Pa... I šta je, da li je Miloš Jovanović zapravo lažni ili pravi desničar? To je ono pitanje pa Milo, koje se postavlja. da postavlja. Da, mislim da je Miloš Jovanović zapravo posle svi, sve, svog ovog vremena pokazao svoje pravo lice i ta ovaj, koalicija nada, da kažemo, novi DSS i POKS, jer jednostavno neko ko želi da pravi ovaj, koaliciju sa tom pro i pro-NATO mm -hmm. pozicijom Srbija protiv nasilja za koju smo videli sve njihove stavove koje su istakli po našim ključnim nacionalnim pitanjima, ključnim Posebno državnim pitanjima. Posebno kako se takve osobe uopšte mogu pitati? Tako je, je, po odnosu na Kosu, ali u odnosu na Republiku Srpsku. Ja, mi, mi možemo naravno. da vidimo njihov stav nakon ovih prethodnih nakon ovih prethodnih izbora u decembru, kada smo imali neki, da kažem, zanemarujući broj građana Republike Srpske koji imaju pravo, imaju državnost Republike Srbije, imaju pravo glasa u Srbiji, njih nije bilo ni 4.000, oni su pričali o 40.000 građana koji su dolazili u morima autobusa, to onda podrazumeva nekih, koliko, 800 autobusa, ako imamo u vidu da jedan autobus ima 50 mjesta, je tako, 14.000 bi moralo dovede, da bude dovezeno, sa 800 autobusa. O tome nije bilo govor. Da ne pričamo o tome kako 4000 ljudi ne može da promeni ništa, imajući vidu da je za jedno odborničko mesto potrebno, ja mislim, možda je preko 9000, 9000 glasova. Tako da Ta, ti ljudi koji su glasali, dakle naši, na, naši ovaj, su narodnici iz Republike Srpske, nisu mogli da promene ni da donesu čak i jednog odbornika u Beogradu. Dokle su sulude sve te priče, a još bih dodao naravno i, ovaj, i, i sa njihovu delatnost koji su pokazali i u Strasburu i u Briselu, u Evropskom parlamentu gde su se poneli načina koji su se poneli, zahtevali su međunarodnu istragu, zahtevali su da se nekako ruku ukine suverenitet Srbije time što bi neki međunarodni posrednici došli i nadgledali naše izborne procese, da, što što dopustivo. Oni da se izbori organizuju upravo zbog Nestorovića i zbog krađe. Dakle, zbog ta dva razloga jedino. Zbog dakle, odluke gospodine Nestorovića da. i zbog krađe. Iako je premijerka pročitala izveštaj Tako, imali smo izveštaj odira, da. Da, izveštaj odira kao specializovane kancelarije za ljudska prava i demokratiju, mm -hmm. gde su upućene neke 25 smjernica na način na koji bi se mogao poboljšati izborni proces, ali uopšte nije bilo govora tu krađi. To je bilo samo spekulisalo se. oni su naveli dakle, da su bile su navjali, i da se previše ne, predsjednik, tako, kako su rekli, oni mešali navode, izbore. Da, preveliku ulogu predsjednika u mm -hmm. kampanji i tako dalje, ali tu ne navode naravno nikako izbornu krađu. Oni samo navode da se spekuliše o tome. To je, oni kažu navodno, koristili su reći navodno. Dobro, što se ne zna e, tako dakle, ono izbor... Ali dobro, nije bilo reči o tome da je bilo izborne ne. krađe. Ove ostale preporuke koje su iznuli su bile više neke tehničke prirode. Ali ono što bi također e, teo da naglasim e, što, u, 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 u kontekstu, ovaj, da kažemo, cijele priče o izbornoj krađi i da nje je definitivno da nje definitivno nije bilo, e, može, može da se vidi i, i, i e, kako da kažem, zato što sada se trenutno ne odvijaju ponavljeni izbori. To mora se napravi razlika. Dakle, ovi izbori se ne ponavljaju, već se raspisuju novi izbori. Zato što novi izbori se raspisuju iz razloga što nije postojao legitimitet, odnosno nije mogla se formirati vlast da je zaista bilo neke izborne krađe i da je to utvrđeno, da su naše institucije one bi utvrdile, bili one bi bili izbori ponovljeni. A u ovom slučaju mi imamo sasvim nove izbore gdje se izlazi sa novim listama, gdje moraju ponovo da se sakupe potpisi, tako da tu nema nikakva govora o izbornoj krađi i o razlogu za održanje novih izbora, već čisto zbog toga, zato što nije uspela da bude formirana vlast između Srpske napravne stranke i koalicije, mi, odnosno opokreta pokreta Mi i glas iz naroda, koji se, kao što smo rekli, umeđu vremenu negdje i raspoji, na razne struje, tako da ćemo na sljedećim izborima vidjeti i na koji način će ta koalicija ovaj to jest taj pokret mi izaći na izbore jer sad imamo s jedne strane Nestorovića i Pavića i i njihov deo, s druge strane ostalo petorica osnivača, gde također više ne znamo koji su koji mi, oni kažu za sebe da su pravi, pravi ovi za mi, sebe mi. kažu, da, ukolo postaje već sad mi, to su ovi koji su ostali i pravi mi, dakle Nestorović i Pavić i i, i njihovi saradnici. A da li će Srpska napredna stranka da pravi blok sa zavetnicima i socijalističkom partijom Srbije, kako je izjavio Aleksandar Šapić, još uvek nisu počeli zvanično pregovori, čeka se prepostavljam sednica Narodne skupštine da bi sve to počelo. Kako su vaše predviđenja tu kada je reč o nastupu Srpske napredne stranke i zbog čega ne može Aleksandar Vučić da bude nosilac liste kada je to bio, koliko se sećam, Boris Tadjeći? kada su bili u Beogradu. Jeste, Boju Stadić je bio svakako ime iza koga demokratska stranka stala u vreme pre 2012. godine, koji je uvijek bio njihov nosilac liste, mm. koji je uvijek bio njihov reprezent. Tako da ja ne vidim zašto to ne bi mogo sada da bude predsjednik Vučić. U ostalom, ukoliko to jeste tako kao što govori ta, da kažemo, prozapadna koalicija Srbija protiv nasilja, da je Vučić toliko nepopularan u narodu, zašto se onda boje, mislim, njegovog imena? Mislim, ukoliko on zaista nema podršku za koju oni govore da on ima podršku, pa po onda bi oni valjda hteli da on bude nosilac te liste. Mislim, to su malo, da, da sad kažem, kontradik paradoks, da. kontradiktorni <laughs> paradoksalni <laughs> da. stavovi, jer ukoliko njim, njim on glavni oponenti, oni smatraju da je on glavni problem u Srbiji, pa onda bi valjda insistirali na tome da on uvijek bude nosilac liste, da uvijek bude reprezent svuda, jer bi ga tako lakše pobedili. Što svakako nije slučaj. Mi vidimo da predsjednik Kučić je na predsjedničkim izborima i prošlem 2022. godini imao više glasova od same parlamentarne liste Srpske napredne stranke, tako da i on definitivno znači, dalje da ljudi najpopularnija politička figura. Za njega, tako, tako? Je. Ljudi glasaj, ne ljudi toliko za stranku prosto. koliko za čoveka, da, yes, Mislim, to je, to je nesumljivo tako. Prosto jednostavno cifre pokazuju to, 2 milijuna i 200 hiljada osnovnih glasova predsjednik Vučića na tadašnjim izborima, naravno, i, i, i nešto manje, naravno, mislim ne nešto manje, da kažem pola milijuna glasa manje Srpske napredne stranke. Ta razlike sada smanjena na ovim prošlim izborima, decembra 2023. Srpska napredna stranka svojila preko milijuna 750 hiljada glasova. Što se tiče da, vaših pregole, pitanja vezano za, za pokret, za formiranje pokreta, mm -hmm. nesumljivo je da je to sada, da kažemo, glavno pitanje u, u Srpskoj napravnoj stranci i, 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 u, i u tom političkom polu, jer jednostavno se je prepoznat taj moment, on je prepoznat još i ranije, imajući vidu sve okolnosti koji se sada dešavaju pre svega na međunarodnom planu. Jer međunarodni plan svakako utiče i na unutrašnje pitanje, na unutrašnje političko stanje i tu je potrebno naći neko rješenje u vidu toga da se objedine sve, da kažemo, državotvorne i suverenističke političke opcije koje će isključivo mariti za nacionalni interes Srbije. To je ono što nama treba sad u ovom momentu. To su glavno desno orijentisano. Tako, to su uglavnom desno Međutim, imamo i SPS, naravno, koji je zainteresovan za ulazak u pokret. Vidjet ćemo da li će se to stvariti. Ali SPS je tu, da kažemo, ona jeste suverenistička opcija, ali opet sebe negde vide kao levičare, dakle, kao levo orijentisane. Tako da... I dalje su 90-te, ovo nešto što yes. je imao kamen s poticanjem. Jeste, jeste. Naravno, međutim, nesumnjivo jeste da, da je DSP također jedna državotvorna politička opcija, mm. tako da oni mogu da, da, nađu svoje mesto u tom pokretu. Dobu su bili ono što je Nestorović biti... sada. Da, da, vidjet ćemo da li će tu biti uključena i ovaj, srpska stranka zavetnici. Tako da, e, poenta pokreta, kao što sam rekao, jeste da objedini sve te državotvorne snage koje će mariti isključivo za, za interese Srbije u, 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 u kontekstu geopolitičkog okolnosti u kojima se nalazimo, dakle rata u Ukrajini, situacije da Evropska unija, to je politički zapad, zahteva od nas da uvedemo sankcije Rusiji, također i u kontekstu svih problema koje imamo na Kosovo i Metohiji, ali naravno u regionu Republika Srpska je uvek tu kao neki, da kažemo, problem koji postoji u smislu da političko Sarajevo, ali također i politički zapad vrše oni traže presiju. traže i da se više ne bavimo Republikom Srpskom, dakle da se i od njih Tako udaljimo i da, da uredemo sankcije Rusije, da priznamo Kosovo i ti pritici su sve veći. Reklami. Ti pritici su sve veći, zato mislim da je potrebno objedinjavanje tih političkih snaga kako bi se što lakše, ovaj, što lakše dočekali sve te pritiske i... i, i da kažem, konfrontirali se. Ne mu kažem, konfrontirali se s njima, ali u neku ruku e, uspeli uspeli da iznađemo rješenje. Eto. Pitaću vas ovaj pred emisije u vezi sa Kosovom samo da kad govorimo o datumu izbora koliko je izvesno da bude 28. april opozicija poručuje kako predsjednik Vučić uvek bira datum pred kako oni kažu holiday <laughs> pred 1. maj i uskrs ove godine ili će biti ipak u maju. Pa sada su najistaknuti da kažem oni datumi koji se najviše pominju su 21. i 28. april. Mislim da nema govora o maju iz razloga zašto. Zato što izbori koji treba da budu raspisani moraju da se održe u roku između 45 i 60 dana. Znači to, to su rokovi koliko budu raspisani sada 12. 12. marta. Eto računajmo onda da je najbolji datum za to kraj aprila. Zašto? Iz razloga što mi nakon toga imamo uskrišnje praznike i tada ne bi bilo logično da se posle 1. maja i uskrišnje praznika koji sledi sljedeće nedelje, da li to 3. maj čini mi se. Nakon toga već ističu rokovi za održavanje Beogradskih izbora, dok bi 21. april opet možda bio preuranjen. Tako da 28. april neko gravitira kao najbolja, najbolji datum i najbolja opcija za održavanje izbora, a ono što smo vidjeli od opozicije da govore o tom datumu da im ne odgovara, jeste iz razloga što što ste vi rekli da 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 se ta, da se tada da ta već počinje vrijeme ovaj godišnjih odmora, prvomajskih praznika i tako dalje. Pa samo se postavlja pitanje ako je to zaista tako i ako građanska opozicija misli da će njihovi glasači biti na godišnjim odmorima, zato ne govori o samom stanju u Srbiji trenutno? I kako mislim to sam koliko će oni idu ostaje u Beogradu, a oni tako to je. To dakle odme. mislim oni oni njihovi opozicijski glasači koji su to bože nezadovoljni životom u Srbiji idu na godišnje odmore, idu po Rimu, ne znam što kaže Veneciji, dali Hrvatskoj, mislim su, da kažem, za tu građanističku opciju negde popularne ovaj, destinacije, pogotovo Istra i ostalo, to je već tradicionalno poznato vezano za njih da vole da, vole da letuju na, na Istri i na Brionima, tako je, da se odmaraju. Tako da, eto, vidimo da mi to malo isto i, i, i isto smešna situacija da da Dragan Đilas ističe kao lošu opciju da izbori budu krajem aprila jer će njihovi glasači biti na godišnjim odmorima. A ne sumnjivo da ti izbori moraju da se odigre održe u zakonskim rokovima, a oni su kao što sam rekao upravo taj datum. kada govorimo o Kosovu, a to je ono pitanje malo pre što sam rekao da ću da da postavim jeste ova informacija da na bankomatima dakle, nema novca i na šalterima ljudi mogu da podignu samo do 10.000 dinara. Evo da pređemo prosto i na tu temu. E, I to je ono što što je definitivno problem i predsjednik je rekao da će se naći neka alternativna rješenja. Da li mi možemo uopšte u ovom trenutku da nađemo bilo kako prihvatljivo rješenje kada ljudi ne mogu da podignu novac koji im stiže iz Srbije? Novac koji su oni zaradili. Da. Vrlo je, vrlo je ovaj, komplikovana situacija koja je trenutno na Kosovo i vezano za samo zabranu valute, za zabranu dinara od da, zove, režima da Albina Kurtija iz razloga što je on uveo nenadano euro kao valutu uh -huh. i van dogovora uh -huh. sa Evropskom centralnom bankom i mi vidimo da sada postoji neko, da kažemo, odloženo rješenje, odnosno neki moratorium na tu odluku. E, Ona je od 1. februara stupila na snadu. Tako da. je, tako je. Međutim, ovaj, Srbija radi sve što je, što je u našoj mogućnosti, izvanični Beograd radi sve što je u našoj mogućnosti da, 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 da isfinansira sva, sva, sva davanja koja sleduju našim građanima, to je Srbima na Kosovo i Metohiji, dakle kako plate penzije, tako i socijalna davanja. I verujem da će u nekom narodnom periodu biti nađeno neko rješenje. Ono kao što ste rekli, trenutno nije moguće građanima da, da dimu izvestan. Da, kolone izvestan... su ispred poštovske štidionice, prosto, ali ako se ovako nastavi, to će zapravo i dovesti do tog nekog etničkog čišćenja. Ljudi će Tačno. prosto sami imati potrebu dakle, da se odatle sklanjaju. To je u stvari taj pokušaj. To je, nažalost, način na koji funkcioniše režim Albina Kurte, to je pokušaj tihog etničkog čišćenja. Uh -huh. On je svestan da, upravo, da on ne može da, da izvrši nikakvu novu luju, niti na bilo kakav vojni način da to učini iz razloga što bi Srbija tada, to je stvarnički program, bi tada intervenisao i ne bi dopustio, to su naše crvene linije, već on on je svestan da on u određenim metodama pritiska mm -hmm. i nepoštovanja svih sporazuma koji su postignuti pokušava da izvrši to da se Srbi sami isele. Mm -hmm. I to je upravo ono o čemu je predsjednik Kučić govorio na sastanku, to je to na sastanku odnosno saveta bezbednosti jedinih nacija koji je koji je održan početkom februara, mm -hmm. gde je istako da se u ovom momentu stvaraju ti nepodnošljivi uslovi koji će da izazovu da se Srbi sami isele. A to je upravo ono što čini element genocida, da kažemo, po konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju zločine genocida. To je dovoljno. Sprečiti no. eksistenciju, dakle, ne dozvoliti mu da ima sredstva finansiranja i na svaki drugi način ga oceći od bilo kakvih materijalnih dobara, će ga prinuditi, prinuditi naš narod da se iseli. Mi vidimo da je srpski narod složen na Kosovi i Metohiji, da je izrazio bunt da su da su održene, da je održano više protesta protiv takvih odluka Međutim, ono što je takođe bitno u kontekstu svih događaja jeste da međunarodna zajednica izvrši pritisak. Znači, ovdje politički zapad mora da izvrši taj ključan pritisak na režim Albina Kurtija, da, dali li preko nekih instrumenta, sankcija, da li preko bilo kakvi drugih vidimo da oni imaju svakako instrumente koji mogli to da učine. Sjetimo se samo da je za vrijeme mandata Donalda Trumpa ondašnji njegov specijalni izaslanik mm -hmm. Richard Grenell, da kažemo neku ruku, smenio režim Albina Kurtija kada je on uveo, da ga prvu vladu Albine Kurtije kada je on uveo one takse 100% uvoz robe iz Srbije. Tako da, Zapad svakako može, ima instrumente kojima će da umiri to svoje čedo, jer ipak je, da kažemo, ta kosovska nezavisnost i cijela ta nomenklatura na Kosovo i Metohiji, neko njihovo čedo koje neguju, oni su zapravo patroni te kosovske nezavisnosti, tako da oni to mogu i da učine i da ih umire. Ja se nadam da će, da će, da će se iznaći neko rješenje jer sve ovo što sada dešava u neku ruku Ne, ne, ne mogu više Srbi da tolerišu to, ja, ja sam svestan samim tim od toga. Međutim, e, pa, Srbija, ne Srbija također... Pańska, ne da ne da Bože, mislim, da. ponovno se ne da takva situacija. Umeđu vremenu, evo, Borko Stefanović i Đilas pozivaju predsjednika Vučića da prizna Kosovo, da uvede sankcije Rusiji. A bili su protiv sankcija Rusiji, to je ona priča, sada su za, sada su protiv. Kaj? Interesantno to radi Borko Stefanović koji je imao priliku više puta u Briselu da sedi i da uh, reši problem Kosova, Jest. što se a nije A vidimo takođe pa da opozicija... Pa smo imali one 17. mart 2008. Tako. za vreme njihove vladavi. Sve ono što zapravo, i ta prozap kako prozapadna opozicija, tako i ova, da kažemo, koalicija NADA, DSS Miloša Jovanovića, govore o policiji Kosova i Metohiji, negde ne pije vodu iz razloga što svi oni imali priliku već i ranije da pokažu svoj svo odnos pre Kosova, prema politici na Kosova i Metohiji. I oni svi znaju koliko je zapravo to teško i koliko su ti pregovori ozbiljni i koliko je jak pritisak zapada na Srbiju, a opet s druge strane ovde optužuju Beograd da nije dorasto ili da ne može da nedovoljno neštiti Srbe na Kosovo i Metohiji. Mi moramo biti svesni da jednostavno u geopolitičkom okolnostima u kojima se nalazimo mi moramo da održimo taj, tu mir i stabilnost kako bi zapravo svi građani Srbije u samo juži Srbije i van Kosovo i Metohije normalno, ali da ne prekoračimo te crvene linije u vidu priznanje nezavisnosti Kosova i prijem u nacije to, taj, se pronalazi u dijalogu koji mi konstantno održavamo u Briselu i iz tog razloga moramo da insistiramo da se ispoštuje ona glavna odredba iz briselskog sporazuma, a to je formiranje zajednica srpskih opština koji dalje nije formirano od strane režima Albina Kurtija. Tako da nas je Zapad u toj meri pritiska da mi dalje nastavimo sa određenim implementacijama onog što smo vidjeli iz dijalog koji je održan u Ohridu, gdje je u suštini nije ništa potpisano, ali opozicija dalje insistira na tome da je, da je potpisano da je prihvaćen francusko-nemački plan u kome tek treba da se razgovara i da se vidi da li je moguće da Srbija tu nešto izmeni da da zvanični Beograd donese da, da da predloži neke svoje izmene koje će omogućiti bolji status za Srbe na Kosovo i Metohiji i da se naravno implementira ta zajednica srpskih opština se konačno ispoštuje da kažem brislavski sporazum u svom punom kapacitetu pa ako pojedini predstavnici opozicije tvrde da je Srebrenica genocid onda je... Da je zaista čudno da oni uopšte misle da mogu da budu deo vlasti, da uopšte participiraju sa takvim stavovima. Pa i sa Kosom, naravno, to smo pomenuli. Da. Pa, dakle, delo je pozicije koje imaju stavove da je u Srebrnici Počinjen. Genocid su oni okupljeni oko Dragana Đilasa, to je zapravo Marinika, te biće tu glavni eksponent takve politike. Ako se setimo, upravo je ona bila potpisnik oneg, onog predloga da se usvoji deklaracija o priznanju takozvanog genocida u Srebrenici u Skupštini Srbije i to je, to je ona politika koju nudi ta prozapadna opozicija Srbija protiv nasilja dok mi svi građani Srbije su svesni, dubuko svesni da naravno nikog genocida u Srebrenici nije bilo. Mi možemo tu da govorimo o raznim epitetima koji mogu se nadjeti u tom tom de facto zločinu, dakle da li je to ratni zločin, zločin masakra, tu sad mogu pravni, na pravnicima da to utvrde. Međutim, ja sam sam pravnik i znam da po konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida u jednih nacije 1948. godine nema nikakog govora o genocidu, jer nisu ispunjeni svi elementi koji bi bili podobni da bi se takav, takav jedan zločin, da kažemo i tako jedno delo, proglasilo genocidom. Ono što su nesumnjivo genocidi jeste, jesu ono što je izvršeno u nezavisnu državi Hrvatskoj od 1945. do 1945. godine, pre svega u Jasenovcu, ali drugim koncentracijnim logorima, kao i recimo tako i drugim jamama po Hercegovini, da. ali naravno i genocid koji je izvršen recimo nad Jermenijima u Turskoj 1915. godine, što isto također veliki da međunarodne zajednice priznaje kao genocid. Međutim, Ovo je de facto politički pritisak na Srbiju u vidu onoga da, da pokušavaju da ishoduju, da, da genocid bude međunarodno priznat kao takav. To je pokušano, ako se svetimo, i 2015. godine u Savetu o bezbednosti jednih nacija, gdje je srećam Rusija tada stavila veto na takvu odluku, na to jest na predlog Velike Britanije da bude doneta rezolucija. Tada u potočare, 2015. imali smo i tu situaciju. Imali smo i tu situaciju, da koju ja sa današnjeg aspekta mogu da smatram da je bio vrlo pametan politički potez iz razloga što je predsjednik Vučić tada pokazao da zapravo ima širinu da pokaže da srpska strana može e, da se... Iako to sad oni pokušavaju da prikažu kao neku kolektivnu krivicu. Tu nema govora o no, kolektivnoj krivici. Da, oni sve kao predsjednik ide na noge. Ne ali treba predsjednik, to da radi. predsjednik je zapravo da. pokazao širinu da može da pokaže izvinjenje, iskupljenje mm -hmm. i pre svega pijetet prema žrtvama. Mm -hmm. Pre svega pijetet prema žrtvama dok, su, dok je odgovor Bošičke strane i tadašnjih posetilaca do komerotnog skupa bio napad na samog predsjednika. I mi vidimo da nakon toga zapravo oni sve više gube kredibilit u smislu samog toga obeležavanja gdje oni prave čitavu manifestaciju od, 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 od potočara i obeležavanje tog 11. jula koji je kao datum da kažemo koji oni smatraju jer 11. jula 1995. godine tako da I predsjednik je tada uspeo nekako na neki način da legitimiše celu tu priču o, o Srebrnici jer su oni pokazali zapravo svoj, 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 nasilan karakter. Ali mi, mi moramo da nastavimo ovakvu politiku da kažemo da jeste, ukoliko pričamo o samoj Srebrenici, da je bilo na sumnju ratnog zločina, ali mi očekujemo također u druge strane da prihvati da je bilo zločina nad Srbima. Ako mi imamo hrabrosti da prokažemo pijetet prema nekim, prema žrtama, kojim se desilo tokom 90. On naravno očekujemo da se to isto učini i prema srpskim žrtvama. Mi, nažalost, vidimo da to sa druge strane nema. Da se isključivo srpska strana prikazuje kao zločinačka, da se isključivo Srbija prikazuje kao da kažemo, strana koja je inicirala te ratove, A, okay. te neseće pa ratove znači, 90-ih. Dok mi vidimo da opet to sada je. ova pozicija koja je okupljena oko Srbije protiv nasilja, mm. pre svega kako Marinika Tepić, tako i Dobrica Veselinović mm -hmm. takođe, iz ovoga zelenog levog fronta, zelenog -Levog fronta koji je, je posjetio ovog leta bio, bio ovaj, potočar i Srebrenicu. Oni insistiraju na tom narativu, na tom prozapadnom narativu. A oni su da, te, narativu, gospodin se, Lazović konkretno. Tako da. je takođe na to insistira na tom prozapadnom narativu da je Srbija isključiv krivat za ratove 90-ih, ova politika, s druge strane politika predsjednika i, i također Srpske napravne stranke je potpuno drugačija u tom pogledu e, gde mi kažemo da jednostavno ono što se desilo u Jugoslaviji jeste klasičan, da kažemo, građanski rat bio i nažalost, cijela ta priča Jugoslavia je završila kako jeste, nesečno po nas i mi treba sada isključivo da se okrenemo ka Srbiji, ka našem nacionalnim interesima, ka našem narodu i zato je ova politika sada srpskog sveta koja se odvija gde mi pomažemo sve Srbije u regionu i pokušamo da ih integrišemo u zajednički politički i kulturni prostor. Ona ima svoje, ima svoje implikacije i na Beograd jer upravo to je također gradonačelik Šapić pominjao da će na ovim izborima ta tema biti također primarna, ali mi nudimo da kažemo to je srpska napredna stranka nudi jednu srpsku politiku, srpsku nacionalnu politiku, s druge strane kontra postoji da kažemo jedna uslonečano rečeno antisrpska politika, a pre svega globalistička. Dakle politika koja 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 je više naginje ka nekim da kažemo centrima moći koji su van naše države i agendu poštovanje agende koju oni zacrtaju naspram naše ovaj strikno nacionalne politike u, u Beogradu. Što znači nakon formiranja vlade, povećane plate, je tako novo radna mesta, to smo rekli, eto i to da pomenemo. Svakako, Koliko svakako. Koliko je to uopšte moguće u ovakvoj situaciji kada Srbiju pritiskaju sa svih strana, ali da. nije ni nemoguće. Pa uspeva. Mi vidimo da ovaj, bez obzira na svu krizu koja je sada, sada nas nazi na, na ratu u Ukrajini koji je od februara 2022. godine i svu da kažemo, inflaciju koja je samim time izazvana, krizu energenata, Srbije ipak uspeva i dalje da održava stabilan kurs što se tiče ekonomije, dakle kako kako investicija, tako i ekonomskih kretanja. Dakle, mi i dalje održavamo stabilan sporazum sa Ruskom federacijom u smislu gasnog snabdevanja, jer upravo zbog toga, zbog takve politike koje vodimo gdje nismo uveli sankcije Rusiji, gdje se nismo konfrontirali sa, sa istokom na način na koji bi to, to neki... Ovaj, na način na koji bi to želeli neki politički činioci na zapadu, jer oni osim odvajanja, da kažem, distanciranja od Ruske federacije od nas zahtevaju da se distanciramo također od Narodne republike Kine, što mi svakako ne planiramo da uradimo imajući u vidu sve investicije koje dolaze iz Jel, Narodne republike Kine. 30% kapitala, ali tako je, tako je reč mislim, o Srbiji. Većinu saobraćajnica, većinu infrastrukture mm -hmm. koja se radi trenutno mm -hmm. u Srbiji rade upravo Kinezi. Mi vidimo ovdje po također Fruškogorski mm -hmm. koridor, brze sabraćajnice. U svim tim kapitalnim projektima učestvuju radnici iz Kine i njihove kompanije i to da ne govorimo naravno i o železari i o svim firmama koje su kinezi privatizovali i što je dovelo do daljeg povećanja kako broja radnih mesta, tako i do povećanja plata. Ali plate ipak ne prate cene, ja bih rekla i dalje. Jeste da su povećane u javnom sektoru, ali nekako ljudi da, plate, kraj Više prate cene u, da kažemo, u privatnom sektoru nego u javnom, ali to je, ona, to je posljedica svega onoga što smo mi imali u prethodnom periodu i sve one politike, loše politike koje je vođene koje je sada teško nadoknaditi. Jer vidite, vi kada imate recimo decenije lošeg rada i teško nadoknaditi sa samo par godina dobrog rada. Vi morate sad imate kontinuitet jedne zdrave politike, ne zdrave ekonomije kako bi uspeli da stvorite zdrave ekonomske uslove i zdrav budžet koji će moći da isfinansira sva davanje ko su se potrebljavanih sektoru. Da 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 već već rastu veliko a nemamo zaduženja prevelika koja koja će koja će da budu da kažemo zaduženje naše ako pogledate samo podatke vezano za zaduženje dakle trenutno naš dug u odnosu na BDP je 52,3%. On je nominalno u ciframa možda veći to je ono što ministar financija Siniša Mali uvek pokušava da, da objasni. Dakle, ne može da se gleda zaduženje nominalno, dakle u ciframa, već u odnosu na BDP. U odnosu na BDP on je 52,3%, što je manje od 60%, a to su preporuke Maastrichta. Preporuka Maastrichta jeste da zaduženje države treba da bude 60% u odnosu na BDP. Dakle, naše zaduženje u tom pogledu je manje u odnosu na sve države u regionu, tako da mi tu negde pokušamo da da održimo taj taj stabilan kurs da se ne zadužemo toliko a da nam opet rastu e, plate i penzije e, dakle sva sve, svi ovaj prihodi e, to jest raskodi budžeta u javnom sektoru e, i mislim da će se da će se u tom pravcu nastaviti i da sa takvim e, dakle sa ovim investicijama koje sada pla, planiramo u narednim godinama a to podrazumeva e, sve izgra, e, svu izgradnju kako puteva saobraćajnica infrastrukture gdje će se pojača privredna delast, delatnost i poveće investicije, mi možemo da govorimo o dostizanju tih 1400 evra 2027. godine 650 evra penzije. Hvala puno što ste bili moji gosti. Vidimo se u nekoj narednih emisija da nastavimo priču hvala o na ovoj vlade i o belgradskim izborima, naravno. Poštovani gledalci, hvala na pažnju i večer.